Zato vjernik treba da zna da mora da bude opredijeljen i po pitanju praznika i mimo praznika. Imaš svoju vjeru, imaš svoj din. Drugi neka rade šta hoće, to je njihovo pravo. Nikog zorom ne možeš i ne treba i nemaš pravo da tjeraš, da prihvataš na čemu si ti. Ali ti bi morao po pitanju ti stvari da budeš opredijeljen. I da čvrsto stojiš na obje noge kad je u pitanju hak i kad je u pitanju istina. U svim poljima. Jer oni koji su nestabilni, neopredijeljeni, to su munafici. Kao što Kur'an kaže mu zebzebine bejne zalike la ilaha ula wa la ilaha ula. Oni su neodlučni između toga, niti su sa ovima, niti su sa onima. U kafanu, kad mi treba da sam u kafanu, a bit ću vjernik onda kad mi treba da dođem u džamiju. U kafanu ću biti sa ološima, sa narkodilerima, sa najgorom sortom, a onda ću doći u džamiju da klanjam i pitaću, hođu, mogu li da se slikam sa tobom, i onda će on svakako, šta će drugo da uradi, nego da kaže, slikaj, nije problem. I onda će on to da širi na društvenim mrežama, i da zbunjuje na taj način obični svijet koji ne gleda djela ljudi, osim ono što im se po slikama ili preko slika pokaže. I onda kad se spomenu njegova nedjela, njegov kriminal, kaže, ja sam ga vidio na džumi. Ja sam ga vidio, kaže, dao 1000 eura. Dao 2000 eura. Izgubile se vage. Nema više, ili se di sa čovjekom, govori osobi, kaže, dobar je on, pomalo krade, ali dobar je inače. Pomalo krade, ali dobar je. To je musibet. Ranije. Bi se ljudi izolovali od takve osobe. Cijel komšiluk bi ga izolovao. Niko ne bi volio da ga vidi. Svi bi svojoj djeci zabranjivali da stanu s takvom osobom. Danas je takav dobar. Što? Ako je negdje sa strane dao ovo, dao ono, još došao u džamiju, nama je drago da svako dođe u džamiju. Ali moraš se popravljaš. Ne možeš dođeš u džamiju, slušaš hudbe godinu dana, dvije godine, grešnik do preko glave i u vrho čije gledaš hođu. Kako priča o grijesima koje ti činiš i ti opet normalno, ništa te to ne dotiče, klanjam, to sam ja što sam. I onda jesi vidio onoga brata, onaj brat. Velika je to stvar za nekog reći brat. Nije to mala stvar reći brat. To su velike stvari. Zato vjernik mora da je opredijeljen. I ne može da bude malo ću vamo biti u ove praznike kad mi treba, malo ću ove praznike kad mi treba. Malo sa ovom ekipom kad mi treba, malo sa onom ekipom kad mi treba. Ne može. Nego mora da je opredijeljen. Jer su suprotnom tomu nafičke osobine, jala u Kurani Kerimu, kad prijeti munaficima i spominjete njihove osobine, kaže između ostalog, وَبَشِرِ الْمُنَافِقِينَ بِأَنَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. I ti obraduj munafike bolnom kaznom. اَلَّذِينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ. I to onu skupinu od njih koji su za svoje zaštitnike i prisne prijatelje uzeli nevjernike. Zbog čega su i uzeli za prisne prijatelje? Zbog toga što imaju problem sa vjerovanjem. To se tiče vjerovanja, temelja vjere se to tiče. To se tiče tvojeg vjerovanja u poslanika, ali se to se tiče tvojeg vjerovanja u objavu. Jer kaže Allah, وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالنَّبِيِّ وَمَا أُرْسِلَ إِلَيْهِ مَتَّخَذُوهُمْ أَوْلِيَاءَ. A da su vjerovali u Allah i u poslanika, ali se salam, i ono što se njemu objavljuje, to jest u Kur'an, nikad ih ne bi uzeli za prisne prijatelje i zaštitnike, nikad. Da su vjerovali, ali nisu vjerovali. Zatim Allah kaže, اَيَبْتَهُونَ اِنْدَهُمُ الْعِزَّ. Zar ti takvi miskini koji se pripisuju islamu i muslimanima, ostali su licemjeri, traže kod tih i takvi, traže ponos u tome? Tražiš ponos u tom slavlju. Ako budeš slavio s nekim, misliš da ćeš biti ponosan. Misliš da će te više neko cijeniti sa one tamo druge strane. Misliš imaći neki izet, neki ponos. Bićeš emancipovan. Nisi ti od ovih, nisi ti od onih. Nego ti si neki umjereni. Bez principa. E jebite hune indehumul izet. Zar kod njih traže izet i ponos preko ti stvari koje nisu tvoje.
Zar preko toga tražiš ponos i preko tih ljudi? Fa innal izzata lillahi jamia, cijeli ponos Allahu pripada. I na drugom mjestu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin." A ponos pripada Allahu, poslaniku i vjernicima. "Walakinna al-munafiqina la ya'lamun." Ali munafici to ne znaju. I nikad oni to neće saznat. Zbog toga ako hoćeš ponos, nemoj traži taj ponos preko ti stvari. Da budeš nešto što nisi. Ni vjerski, ni običajno, nikako. Nego se prihvati Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri i onda ćeš biti ponosan. Kao što je, kada je čovjek upitao Hasan al-Basrija za savjet, kaže: "E'izze emra Allahi," kaže Hasan al-Basri, "hajthuma kunt," veličaj Allahov emr, Allahove odredbe gdje god bio, "ju'izzek Allah," pa će ti Allah dat da budeš ponosan. Allah, ono što dolazi od Allaha, veličaj gdje god da si, s kim god da si, uzdiži to i onda će ti Allah subhanahu wa ta'ala dati ponos. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.